Inače, sve supstance u prirodi postoje u 3 različita agregatna stanja. U gasovitom, tečnom i čvrstom. Dakle, supstance postoji u 3 različita agregatna stanja, gasovito, tečno stanje i čvrsto stanje. Kod gasovitog agregatnog stanja čestice su jako udaljene jedna od druge, nisu povezane čvrstim hemijskim vezama, vrlo se haotično kreću, dakle veze između njih su slabe. I tako, recimo, neka supstanca koja je na sobnoj temperaturi u gasovitom agregatnom stanju jeste, na primjer, kiseonik. Kiseonik O2. On se javlja u vidu molekula. Koje se još hemijski supstanci javljaju u vidu gasova, dakle gasovitih supstanci, ali da su u vidu molekula, da nisu slobodni atomi, već da su atomi udruženi u molekule. Kiseonik, azot, hlor, fluor. Oni se javljaju u vidu molekula. Međutim, postoje i hemijske supstance koje su gasovite na sobnoj temperaturi, ali se javljaju u vidu atoma. A to su zapravo plemeniti gasovi, čiji su atomi stabilni sami za sebe i nemaju potrebu da se udružuju sa drugim atomima i oni se javljaju u vidu atoma. Dakle, atomi plemenitih gasova, to je, dakle, ona grupa u periodnom sistemu, 18. grupa plemenitih gasova. Supstance se mogu javljati i u tečnom agregatnom stanju. Čestice u tečnom agregatnom stanju su malo bliže postavljene nego u gasovitom, veze su nešto malo jače, haotično se kreću, ali ne toliko haotično kao u gasovitom stanju i one takođe mogu zapravo na sobnoj temperaturi postojati u vidu molekula i u vidu atoma. Živa se javlja u vidu slobodnih atoma, simbol za živu je Hg, atomi, a brom, jedna tečnost mrke boje, se javlja u vidu molekula. Dok supstance u čvrstom stanju, čvrstog agregatnog stanja, karakteristično je sledeće za njih. Čestice su čvrsto povezane, najbliže su postavljene, hemijske veze između čestica su najjače i sve supstance u čvrstom agregatnom stanju mogu imati kristalnu strukturu ili mogu biti amorfne. Šta znači amorfne? Amorfne supstance u čvrstom agregatnom stanju su one koje nemaju tačno određen oblik, za razliku od kristalnih supstanci koji imaju kristalne rešetke. Kristalne rešetke, odnosno kristalne supstance, su one koje imaju kristalne rešetke tačno određenog geometrijskog oblika. Amorfne supstance čvrstog agregatnog stanja nemaju kristalne rešetke tačno određenog oblika i ova reč amorfno potiče od reči a, što znači bez, i morfo, što znači oblik. Dakle, bez oblika su, nemaju tačno određeni geometrijski oblik, dok kristalne supstance koje imaju kristalne rešetke imaju tačno određen geometrijski oblik. Kristalne rešetke mogu biti atomske, ukoliko su izgrađene od atoma, mogu biti molekulske i mogu biti jonske.